Da, jako da igram kreativ, gledaj sad. Aj, spremaj, spremajmo ga, spremajmo ga mi. To su ubili prošli game. Ha! Oh! Zna igrat, ljudi, pazite. Da, da, osnovni, osnovni. Krekam, on, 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 on. Prezvaj! De, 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 de. Bro, trs, trs, trs. Leđa van, leđa van, krekan. Trsa moga. Pet fight, pet fight. Ovaj. Reloadam. Taj van, taj van. Aj, dođe li on? Pojde su... Krekan, obojca ja mislim da su van. Da. Na metak u SMG. Ja vam niću, vam niću, vam niću. Krekan, von, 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 on. Tears, Krekan! U čempu sam. Mi se riz blata. Mi smo deca rata! Zavijamo se. Mi deca rata. Kojeg rata? Fortnite? Full box? Fortnite. Eto, Leone, konačno. A za mi za smu